U Srbiji će posle Vaskrsa da se krene sa popuštanjem mera koje su uvedene zbog koronavirusa, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić gostujući na televiziji Pink. Od potpune zabrane kretanja za penzionere i ukidanje gradskog i međugradskog prevoza do skraćenog radnog vremena prodavnica, zatvorenih restorana i tržnih centara, sve to je stalo u 6 nedelja koliko traje vanredno stanje u Srbiji koje je uvedeno u cilju sprečavanja širenja epidemije. Ali, prema najavama predsjednika, to bi već od sutra trebalo da se promeni. Prva mera popuštanja, prema Vučićevim rečima, bit će skraćenje zabrane kretanja za sve građane i ona bi trebalo da stupi na snagu od 21. aprila, pa će policijski čas umesto od 17 počinjati od 18 časova. Istog dana uvode se izmene i kada su penzioneri u pitanju, pa će oni moći da izađu u šetnju u periodu od 18 do 1 čas posle ponoći, po pola sata i to utorkom, petkom i nedeljom. Građevinari u Srbiji će od utorka 21. aprila početi da rade, a također od sutra počinje i otvaranje zanatskih radnji. Počeće da rade obućari, krojači, automehaničari, prodavnice, tehničke robe, građevinskog materijala. Druge radnje, najavio je Vučić, biće otvorene od 27. aprila ako imaju manje od 300 kvadrata. Tu ulaze frizerski saloni, saloni lepote, teretane, ali će za njih morati da bude obezbeđena posebna zaštita i plan je da oni počnu sa radom do 4. maja. Od 4. maja bi trebalo da bude ponovo uspostavljen međugradski saobraćaj, a potom se očekuje i otvaranje tržnih i turističkih centara i hotela. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će fabrike početi da rade od 4. ili 11. maja.